Dramatično je bilo u posljednjoj utakmici studentske futsal lige Crne Gore. Iako su poveli već u drugom minutu preko Vraneša, ekonomisti ni ovog puta nisu uspjeli da dođu do pehara. Maltez u trećem i Vujadinović u 10. okrenuli su prednost na stranu UDG-a, a Mirković uspio samo da izjednači. U drugom poluvremenu, iako je bilo prilika, mreže su mirovale pa su penali odlučivali o pobjedniku. Miloš Maltez odlučio je o vlasniku pehara. Našu ekipu krasi jedna borbenost, veliki duh. Iz tog razloga mislim da smo zasluženo ove godine pobjedili. Ovaj trijumf došao je kao kruna napornog rada na Univerzitetu Donja Gorica, koji je na sportskom planu napravio značajne pomake. To je sve u skladu sa nekom našom razvojnom filozofijom, jer smo osnovali i fakultet za sportski menadžment, tako da to je jedan fakultet koji se više bavi samim menadžmentom nego trenažnom tehnologijom, ali jedna kruna nekih naših višegodišnjih napora kada je riječ o doprinosu i razvoju sporta. I podsjetit ću vas, bili smo obojica u tom prostoru, da smo od Udruženja sportskih novinara Crne Gore dobili posebno priznanje za doprinos i afirmaciju crnogorskog sporta u 2013. godini. Finale je kao ukleto za ekonomiste. Četvrti put zaredom nisu uspjeli da dođu do pehara. Moguće da taj pritisak, posebno kod mlađih igrača koji dominira imajući u vidu značaj utakmice, o čemu se fakultetom priča sedmicama prije tog meča, sputa mlađe naše drugare u nastojanju, iskrenoj želji da dođemo do pobjede. Osim pobjedničkog pehara, proglašeni su i najbolji pojedinci. Sva tri su iz redova ekonomskog fakulteta. Najbolji igrač je Vraneš, prvi strilac turnira je Mirković, a najbolji golman Asanović. Na kraju impresije o organizaciji samog takmičenja koje je sproveo Studentski sportski savez Crne Gore. Mislim da je fudbalski turnir bio sjajno organizovan i ovom prilikom sve čestitke Studentskom sportskom savezu, jer su zaista napravili prije svega finale i polufinalni mečevi su bili odlični, ali finale je bilo perfektno organizovano. Ja odajem priznanje organizatoru što je već duži niz godina sigurno se približava i deceniji, održavaju taj takmičarski sportski duh među našim visokoškolcima, što ima itekako veliki značaj.